Zagradio Veselinović, sačuvao loptu. Veselinović, Krpić, Ćurjurić. Evo dodavanje za Krpića, Krpić u šansi, gol! Izuzetna snalažljivost Sulejmana Krpića. U 90. minutu Željezničar postiže gol, smanjuje na 1-2. Gol nade. Prerano su se definitivno opustili igrači Apolona. Gol za Željezničar. Strelac gola, Sulejman. Vrlo lepa asistencija Ivana Ćurjurića i onda Krpić pored neodlučnog golmana Sulejman. Valea loptu šalje u mrežu iz teške pozicije. Nije se proslavio ni reakcijom štoper Juste. To ne umanjuje umeće napadača Želje.